Mi znamo, braću, da se u posljednje vrijeme, u posljednje dvije godine, dosta govorilo o šehadetu la ilaha illallah, o svjedočenju da nema drugog božanstva mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, i to se možda po prvi put na našem govornom području zaista pokušalo objasniti pravo značenje tih riječi, da to ne znači puko la ilaha illallah, odnosno da nema rabba, halika, fatira, razika i tako dalje mimo Allaha tabaraka wa ta'ala, odnosno da se samo ne ostvari, samo pusti rububijet, već da se pokušalo ovom mubarek glavom objasniti da je pravo značenje riječi la ilaha illallah, la ma'bude bi haqqi illallah. Nema niko pravo da bude obožavan, odnosno niko nije ma'bud sa haqqom. Znamo da ma'bude ima mnogo. Ma'budi su vladari, ma'budi su sudije, ma'budi su zakoni, ma'budi su polni organi, statue, kipovi i ustavi i strasti ljudske. Međutim, ništa to nema hak i nije ma'bud po haku, odnosno ne zasluže da se obožava mimo Allaha tabarak wa ta'ala. Zbog jedne same činjenice, jasno je svima nama da ništa od toga nije stvorilo kod onih koji je obožavaju, upućuju i badetni kap krvi. Kod njih niti im može zadržati dah, niti im može uzeti dušu, niti im može produžiti život koliko za treptaj ok. I normalno, zna se i poznato vam je sigurno da ispravno razumijevanje tevhidu rububijeta bi trebalo da kod čovjeka proizvede ispravni uluhijet, odnosno njegov obudijet. Jer onaj koji te stvorio i za koga kaže da svjedočiš da sam on stvara, daje plodno, neplodno, muško, žensko, da daje uputu i sreću i nesreću i tako dalje, da ako bi ispravno razumijevanje čovjek imao rububijeta, da bi morao i uluhijet da bude ispravan. Kome uputit, kome posjetit tva djela, kome tome, od koga ti zavisi sve to. Međutim, ljudi će se, kao što znamo, krenuli ibadetu kamenja, drveća, vjerovjesnika, krava, dobrih ljudi, svetaca, evlija, moštiju, kostiju, svetaca i razlazi svakojakih gluposti. Međutim, kažem, na našem govornom području zadnje 2-3 godine, slobodno se može reći 3 eto godine, da se po prvi put sigurno na ovom jeziku govori ili piše i čita o pravom značenju šahadeta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, posebno prvog šahadeta, da nema niko pravo da bude obožavan mimo Allaha tabaraka ve taala, te konačno udaljavanje od značenja pojma ibadet i njegovo prevođenje sa klanjanje ili ti nešto slično. Jel, kad se govori o ibadetu, Gasim Korkut i slična družina, bratija i njegovi prijatelji, njegova braća su to stalno prevode sa klanjanjem i onda se sve vraća na klanjanje, i tagut je šeitan i slično. Međutim, kažem, malo se poradilo na razjašnjavanje ovoga i na objašnjavanje Asludina ljudima. Kako se i ne bi govorilo o toj temi, kad je zbog ovih riječi Allah tabaraka wa ta'ala stvorio nebesa i zemlju. Kad je Allah subhanahu wa ta'ala zbog riječi la ilaha illallah, zbog riječi tevhida, stvorio dunjaluk i ahiret. Stvorio samo zbog njih nagradu i kaznu. Stvorio samo zbog njih džennet i džehennem. Samo zbog njih stvorio ljude i džine. Kako sam kažu suri Zarijat, vama poznatom ajet, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَا لِيَعْبُدُونَ. Nisam stvorio ni ljude ni džine, ni zbog če drugog, osim da bi me obožavali. I naravno ovdje, kao što ulema tevhida objasnila, لِيَعْبُدُونَ znači li وَحِدُونَ, odnosno da bi samo mene obožavali, ne da bi me obožavali. Jer da je da bi me obožavali, onda se ibadet u Kurejša ne bi prigovorilo. Jer oni su Allah obožavali zbilja, ibadet učinili, međutim još nekom mimo njega. Tako da ulema tevhida rekla da riječi لِيَعْبُدُونَ znači i وَحِدُونَ, odnosno da mene izdvoje, da samo mene jednom učine. Kao što stvari značenje tevhida znači ifradu Allahi tabaraka wa ta'ala, odnosno izdvajanje Allaha tabaraka wa ta'ala od svega ostalog i njemu po samo jedino posvećivanje i upućivanje ibadeta, svakog ibadeta za koji čovjek zna i koji treba uputiti svome stvoritelju. Ovo je još jedan dokaz, a to će biti govora drugi put kada budemo govorili o tome da danas ljudi ne znaju značaj la ilaha illallah, ali su prije slavski Arapi dobro znali značaj la ilaha illallah, kao što je poznato, ali ćemo to dokazati činjenicama, a sad mi dođe da je naravno Allah subhanahu wa ta'ala je znao i zna da ljudi, naravno što u to doba da su znali šta je la ilaha illallah i znali šta je ibadet, i rekao je da je stvorio ljudi u džine samo radi ibadeta njemu. I znaju da će ljudi to shvatiti na ovaj način, ispravan način. Iako nije rekao da samo meni ibadet, rekao je iak je na'budu wa iak je nasta'in. Nije rekao samo tebe obožavamo, to moramo sad da prevedemo tako. Korku to mora tako da prevede. Samo tebe, i od samo tebe, jer ljudi obožavaju po nekoga, jer po nekoga što nekoga traže pomoć, a reći će pa ja obožavam, pa ja njega tražim pomoć. Jeste li? Čini smo nekoga ravnim. Mi smo će smatraš, možda još jedan omuđilu kraj tako ti prevodimo, već čini smo nekoga ravnim. Možda mu ne smatraš, ali ti činiš i mušnik si. Uglavnom, Allah tebareke ve ta'ala kaže, stvorio je radi šehadeta, radi riječi la ilaha illallah, stvorio je dunjaluki, ahiret, nebesa i zemlju, ljude i džine, nagradu i kaznu, dženet i vatru. Kako se i ne bi pričalo toliko ovim riječima, kad se muslimanom u svjetskim propisima, u dunjalučkim propisima, smatra samo onaj
smatra samo onaj koji ove riječi progovori, ostvari ono što se pod njim podrazumijeva, ibadet Allahu a kufru taguta, i ne čini, znači ostvari ibadet Allahu i ne čini kufru Allahu. Znači tako ne bi bilo važno, velika važnost ove riječi, kad će musliman u našim očima, u našim postupanjima u ovom svijetu biti samo onaj koji ove riječi izgovori, pa onda uputi ibadet samo Allahu i ne uputi nikakav ibadet tagutu, šeitanu, nikom ima Allah, tabaraka, odnosno ne čini širka. Ja sam pomenuo ove tri vidljive, ovo su tri šarta samo. Znači ovo izgovaranje šehadeta kod neke uleme šart. Ovo ostvarenje onoga što Allah naredio je kabul. A ovo treće, ne činiti ibadet nikom ima Allah, ostaviti širke. Jedan od šartova koji je neko spomenuo kao kufru taguta, ti ga uzme kao drugi. Da to znači ne učio bi musliman bez ovoga. A ovo su tri stvari, zbog njih sudimo. Zbog njih sudimo ljudima i smatramo muslimanima ili nevjernicima. Ne ulazimo u njihovu iskrenost, naravno niti imamo pravo, niti mogućnosti. U iskrenost, niti u istinu ljubivost, niti u inkijad, jesu se pokorili tome što već rade srcima i da li to vole, da li su ubijedili, da li to znaju i tako dalje. Već samo ova tri koja pomenuh. I kako se ne bi govorilo ovim riječima, kažem kada kod Allaha musliman neće, ovo je kod nas, kada kod Allaha čovjek neće biti musliman, niti će ući u džennet dok ne izgovori šehadet, dok ne učini kufru taguta, dok ne znanijeće sve što Božan Allah tabarik ve ta'ala, dok ne nauči znači šehadeta, dok se ne ubijedi u Allahovu pravo nad njegovim robovima, neće reći Allahov postoje, Allahov pravo nad njegovim robovima, dok ne bude iskren istin ubljubljen na tome, dok ne zavoli ove riječi Allah tabarik ve ta'ala prevashodno poslanika sa sallam, islam, din, kitab, sve što zahtjeva ljubav prema ovoj vjeri i prema onima koji je nose, koji ove riječi izgovaraju, za njih žive, za njih umiru, pa onda dok ne prihvati sve što je došlo od Allaha tabaraka ta'ala i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa onda dok se potpuno ne pokori, jer ima onih koji prihvata, unafički to rade, ne već da bude potpuno se pokori, da mu srce bude smireno, da ima rida, da ima teslim, da ima inkijat sa svim tim i da umre na svemu tome. Znači, sve ovo se tiče riječi La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kako se i ne bi govorilo ovim riječima, kažemo šehadetu, kad čovjekova sreća i na dunjaluku i na ahiretu zavisi upravo od ovih riječi. Od ostvarenja, od ostvarenja tevhida, od ostvarenja la ilaha illallah. Tek kad ostvari tevhid, čovjek tek tada smatra da je dobro koje ga pogodi, koje ga zadesi. Tek kad ostvari tevhid, čovjek se može nadati, ima ljudi koji naopako razmišljaju i zavaravaju sa lažnim nadama, jer oni su obmanuli, oni su u džehennem odvesti. Ali kažem, tek kad ostvari tevhid, čovjek se opravdano se može, inša Allah, tada nadati da je to dobro koje ga zadesilo, u stvari dio dunjalučke sreće ili naknade od Allaha te bareke ve taala ili postreka i dio nagrade zbog dijela dobrih koje čini zbog tevhida koje je ostvario, ako je zadesio dobro, ili eventualno iskušenje dobrim, koje će mu opet, ako ne bude odmahnut njim, ako bude zahvalan na tome, koje će mu doneti naredno i sljedeće dobro kod Allaha te bareke ve taala. Tek kad ostvari tevhid, čovjek može i treba i tek tada da smatra zlo koje ga zadesi, tek tada kad ostvari tevhid. Ja sam rekao, ovo prvo dobro kad ne snađe da se ovako ponaša, zato što ako nije ostvario tevhid, dobro koje ga snašao samo je otvaranje kapija, kao narodima kako objašnja Allah te barek vatala, da kad bi ljudi počeli da Allahove naredbe zanemaruju, da bi Allah te barek vatala upravo znači najeta, mi bismo im kapije svega otvorili. I kada bi nakon toga smašao, dakle se bi nadali i tako dalje. Znači, tek kad si mu vehid, ti smatraš da je dobro koje te zadesilo, inša Allah vatala, nagrada od Allah te barek vatala, dunjaluški dio nagrade, a i iskušenje na tome iskušenje dobrim, koje će ako budeš zahvalan, jer je dobro, na njemu zahvalan, ne sabudli, već zahvalan, da će doneti još veće dobro. Tek kad si mu vehid, tek takav, kako stvariš tevhid, onda će zlo koje te zadesi. Allah zna šta je dobro. A mi ne znamo, ali kažem ono što je prividno, nešto musibet neki koje te zadesio, onda ga može smatrat tek ako si mu vehid, ako si ubijeđen da si ostvario tevhid, inša Allah ta'ala može se nadat da je to iskušenje od Allaha tabaraka wa ta'ala koje će ti opet doneti dobro ako budeš na njemu saburo i ne budeš prkosio i bio zadovoljan Allahovim kadrom i Allahom kao gospodarom, njegovom odredbom. Međutim, ako je čovjek nevjernik i ako se obmanje i misli da je musliman i da je muhid, ovako će smatrati to, u stvari to će sve vrijeme biti iskušenje, ono malo prije dobrim, a ovo sad iskušenje lošim na koje on neće uzvrati kako treba. Ili opomena, više lošim, već će biti opomena da se pokaje, jer je na krivom putu, a on će smatrati, samo ja da ovo presaguram, evo mi nagrade. I to će proći, i on će misliti dobro, saburao sam, evo prošla nevolja. Kod Allaha je sve vrijeme onaj koji se nije opametio od opomene i koji se nije vratio Allahovom putu. Također, tek kad ostvari tevhid, čovjek na dijalu ko stvari o zaštiti krvi ili života i metka i časti. Allah s.a.v. poznu hadisu rekao, ja ću samo taj dio citirati, jer sad da se ne dotičemo onoga šta je potrebno da čovjek uradio. To je tema sve ove priče. Aslamu min nidi ma'ehum, wa emu'alehum, wa hisabuhum ala Allahi. Ila bi hafil islam, wa hisabuhum ala Allahi ta'ala. Wa hisabuhum ala Allahi ta'ala. Zaštićuju time, tek tada zaštićuju time od mene, imetke svoje života svoje, ila bi hafil islam, osim kada
hak islama to zahtjeva, u kom smislu, makoliko ljudi ispojili islam i prihvatili islam, ponekada im neće biti haram proliti krv. Mnogo braći ne razume što ovo znači ila bi hak islam. Znači, svjedočim se islam i krv im je zbog te svjedočenja njihovog islama, krv im je zaštićena i sveta nepovrediva s naše strane, strane muslimane, međutim ila bi hak islam povrediva i tekako je dozvoljeno proliti kada čovjek uradi blud, kada čovjek ubije čovjeka nepravedno i slično. I zbog toga se ubija, ali kao musliman sve vrijeme. Ko je hisabu, Allah ta'ala, obračun im je, polavljen račun im je pred Allahom, tabarek ve ta'ala, to jest obračun za njihovu iskrenost, jer mogu sve to izgovorili i radili u nafički sa nifakom, znači da se nije slagalo, da nisu imali sitka, da se to nije slagalo sa onim što je u njihovim srcima. Kažem te kad ostvari tevhid, čovjek će u dunjalučkim propisima zaštiti svoj krv, odnosno život, imetak i čast. Također, tek kad ostvari tevhid, čovjek se može nadati ahiretskoj sreći, vječnosti u džennetu, pa makar i radi nekog od grijeha, velikog grijeha koji je radio, bio privremeno smješten u džennet, može se nadati da će nekada iz njega izići. Ja molim Allah tebareke ta'ala da naše, ko naš odredište, bude džennet, bez obzira na sve ono što pred toga može doći.